Nevrem praćeno jakim olujnim vetrom, kišom i grmljavinom pogodilo je naš grad, a zbog jakog udara vetra padao je lim, crep sa krovova kuća, a više stabala je počupana iz korena dok su neka pala i preko automobila. Nekoliko ulica našlo se je pod vodom, zbog čega je nakratko bio prekinuti saobraćaj. Za sat vremena palo je 27 litara kiše po kvadratnom metru uz jako olujni vetar koji je duvao brzinom od 93 km na sat. Kako nam je potvrđeno iz opšte bolnice je Kruševac, u službi za prijem i izbrinjavanje urgentnog centra pomoć je potražila osmoro pacijenata koji su povrđeni tokom olujnog nevremena. Tokom pregleda pacijentima su utvrđene povrede ekstremitete i glave, a nakon specijalističkih pregleda svi pacijenti su pušteni na kućno lečenje. Gradski i komunalne službe od noća su na terenu i otklanjaju se posljedice nevremena. Tokom prethodne noći nevreme praćeno jakim vetrom i kišom zahvatilo je teritoriju Republike Srbije u posle čega su pripadnici sektora za varene situacije MUPA imali 201 intervenciju u kojima je bilo angažovano 505 vatrogasaca spasilaca sa 203 vozila i tom prilikom evakuisali su i spasili 20 osoba. Pripadnici sektora za varene situacije intervenisali su u gašenju 20 požara izazvanih udarom groma dok su ostalim događajima uklanjali oborena stabla kao i limene krovove sa puta, saopšteno iz Ministarstva unutrašnjih poslova.